Ruske jedinice su napredovale do Krasnoborovke, tako da se može govoriti o probijanju ukrajinske odbrambene linije u pravcu Avdejevke, saopštio je ratni reporter Semjon Pegov, autor i rukovodilac projekta Vargonzo. Ruske trupe su napredovale do Krasnoborovke, a operativni izvori projekta javljaju da su snage 3. Gorlovske brigade uz pomoć susjednih jedinica Ruske armije prišle blizu Krasnoborovke, zapadno od Avdejevke. Tako su nakon uspeha u zauzimanju Novobahmutske ruske trupe probile liniju odbrane neprijatelja na jednom od najtežih i utvrđenih sektora Donbaskog fronta u pravcu Avdejevke. Dalje, zauzimanje Krasnoborovke je još jedan važan korak ka opkoljavanju Avdejevke, od koje su neonacisti za 8 godina uspjeli da naprave grad tvrđavu sa mnogo uporišta. Također, iz Krasnogorovke se redovno vrši granatiranje Donjecka iz artiljerije velikog kalibra, navodi se na Telegram kanalu Vargonzo. A vazdušno-kosmičke snage Rusije su umeđu vremenu jurišnim avionima Su-25 napale položaje ukrajinske pešadije u predgrađu Avdejevke.